الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Potrudimo se da što više izbjegavamo govor koji nema smisla tokom mjeseca Ramazana i da što više upotrebljavamo govor koji je lijep. Trudimo se da izbacimo tokom mjeseca Ramazana ružan govor. Jer na taj način ćemo pomoći sebi da tokom mjeseca Ramazana i nakon što Ramazan ode, da upotpunimo jednu od najljepših osobina koja krase čovjeka. A to je osobina da kad god govoriš, da govoriš dobro ili da šutiš, kao što je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, ako govoriš, govori samo dobro ili šuti.